Bez isplate junske plate, rudari površinskog kopa Šikulje i rudnika Mramor neće nastaviti proizvodnju. Radnički neposluh znači odlazak na posao i radna mjesta, ali bez proizvodnje. Svaki dan nam se dođe, ljudi vuku za ruku, imaju ljudi svoji lični, životni problema. Ljudi su ovdje radi plate, ljudi nisu ovdje radi neke ljepote i ostaloga. Znači, svi smo ovdje i svi živimo od ovoga, od svog rada, ali mi živimo i hoćemo da naplatimo ono zašto radimo. Uslovi koje radnici stavili su za izvršenje su isplata plate. Tu isplatu plate očekujemo u skladu sa granskim kolektivnim ugovorom, članom 44 stav 1, da za izvršeni rad u prethodnom mjesecu dobijemo platu. Bez isplate plate nema ni proizvodnje, stav je i sindikata rudnika Kreka koji stoji iza rudara. Rudniku Kreka odobren je kredit od 4 miliona maraka kojim će isplatiti plate, ali se još uvijek čeka uplata od Elektroprivrede Bosne i Hercegovine u čijem koncernu posluje rudnik Kreka. Faktura, odnosno predračun koji je trebala Elektroprivreda da uplati za isporučen ugalj, nije još legla, tako da se nisu stvorili uslovi da se deblokira račun kako bi se mogla povući ta kreditna sredstva. Znači, ta kreditna sredstva nisu operativna. Prevedeno na rudarski riječnik, ništa nije riješeno. Rudari rudnika Mramor i rudnika Šikulje ostaju dalje u radničkom neposluhu. Rudnici u federaciji godinama grcaju u problemima, od kašnjenja isplate plata, zastarjele opreme, pa do nehumanih uslova rada. Uzrok svim problemima je, kažu iz sindikata, neulaganje u rudnike. Ali ako pogledate da je u ovom vremenskom periodu bilo planirano 580 miliona konvertibilnih maraka investirati u nabavku nove opreme koja će uslove rada u rudnicima učiniti sigurnijim i humanijim, onda vidite da je procenat realizacije nešto preko 50%, što nikako nije zadovoljavajući nivo u odnosu na stanje zapuštenosti u kojima jesu bili rudnici 2009. godine. O svim problemima u rudniku i mogućim rješenjima pokušali smo razgovarati i sa generalnim direktorom Kreke Elnurom Dizdarevićem. Međutim, on nije htio davati izjave medijima.